Prva Liga Federacije Bosne i Hercegovine za narednu sezonu bit će upotpunjena sa dvije ekipe koje će se iz drugih liga plasirati preko doigravanja. Iako u Federaciji Bosne i Hercegovine postoje četiri skupine, Sjever, Centar, Jug i Zapad, za plasman u prvu ligu borit će se samo tri tima. To su Sloga iz Siminog Hana, Bosna Sema i Krajina iz Sazina. U ovom slučaju bez učešća u doigravanju je ostala ekipa Igmana iz Konjica, koja je osvojila naslov prvaka druge lige skupina Jug, jer ovaj tim ne ispunjava uslove za ulazak u više rang takmičenja. Po propozicijama takmičenja klubovi su dužni imati najmanje tri omladinske selekcije u takmičenjima, te klub koji to ne ispuni ne može preći u više rang takmičenja. To je upravo spriječilo ekipu Igmana da se nađe na žrebu koji je obavljen u sredu. U žrebanju su učestvovala tri kluba, Sloga iz Siminog Hana, Bosna Sejma i Krajina iz Cazina, dok pobjedni druge lige grupa Jug Igman iz Konjica ne ispunjava uslove ranije propisanim za učešće u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Samim tim ovaj klub nije se našao u žrebu. Klub koji je imao najviše sreće je ekipa Bosna Seme iz Sarajeva i ona se direktno plasirala u prvu ligu. Žrebom je odlučeno da će par koji će se boriti za ulazak u prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine biti Krajina i Sloga iz Siminog Hana. Ekipa Sloga iz Siminog Hana do baraža stigla je nakon super zanimljivog foto finiša i samo bod ispred drugoplasiranog Svatovca iz Poljica obrala se na čelu tabele te je izborila do igravanje. 21 pobjeda, 4 namija i 5 poraza skore Sloga iz Siminog Hana, 75 golova datih i 26 primljenih u 30 odigranih susreta. Skoro upola manje susreta odigrala je Krajina iz Sazina. Ona je u 18 mečeva ostvarila 10 pobjeda, 4 remija i 4 poraza, dostatno za 34 boda i prvo mjesto na tabeli. 32 gola datih i 18 primljenih, skore Krajine iz Sazina. Prva utakmica kvalifikacija za ulazak u prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine igra se u Cazinu 11. juna sa početkom u 17:30, a revanš je na rasporedu u Siminom Hanu u srijedu 15. juna također od 17:30.